الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ما بتشمرش إن شاء الله. Salatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wasallam. Braćo draga, mi smo ovaj mjesec Ramazan s odmah okolnostima kojim se nalazimo i onaj, evo prvi puta smo bez prostorija da možemo da se družimo i iftare onaj, držimo i da obavljamo, znači od namaza što se može obaviti zajednički i pojedinačno i da Allaha dželešanu spominjimo i tako dalje. Pa smo, eto, ovaj prvi Ramazan, da se nismo u ovom mjesecu Ramazanu družili onako kako bi trebali da se družimo. Također nismo imali nikakvih aktivnosti, nismo imali dersova. Pa, eto, nakon 22 dana mjeseca Ramazana u postu, i ovo je večeras je 23. noć, odlučio sam da se malo saberemo i da se dogovorimo malo, da porazgovaramo, te da vam prenesem ono što smatram da je neophodno nakon što se na terenu recimo odvijaju određene stvari i dođu do nas određeni prigovori, dođu do nas određeni stavovi, a ne smijemo ih prešutiti. Stoga ćemo ukratko bi idni lahi tana onaj, malo pojasniti menheđ, bar menheđ onaj na kome se ja nalazim ili menheđ, onaj koji smatramo ipak bilo ilah i tala sebo dokozima da je najispravniji istina. Makar se ljutio ko se ljutio. I bilo pravo, kome je bilo pravo, neophodno je iznijeti istinu i iznijeti dokaz. Allah Azza wa Jalla, braću, kaže u svojoj knjizi وَإِنَّ هَذَا سِرَاطِ مُسْتَقِيمَ فَاتَّبِعُهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمَا سَبِيلِهِ. I zaista je, kaže Allah Đelešanu, ovo sirati mustaqima, moj ispravni pravi put. Fattabi'uhu, pa ga slijedite i za njim se povodite. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. I nemojte se povoditi za putićima. Pa da ti putići budu uzrok da se raziđete. Znači, Allah ti je pokazao put. I za njega garantuje da je on mustaqim. I zabranjuje te da se nakon što spoznaš Allahov put, povodiš se za nekim putićima, stazicama ili puteljcima, ili kaldemama, ili poljskim putevima. Zabranjeno ti. I kaže ti Allah dželešanuhu ile, zašto je to zabranjeno? Zato što će to povođenje mimo Allahovog puta, za drugim putićima, biti uzrok da će insan da se raziđe sa drugim insanom i otiće sa istine u zabludu. Braćo, niko od onih koji razuma imaju, nakon što su nam inženjeri trasirali autoputove po Austriji, gore Njemačkoj, koji imaju 4-5 onih traka, nije rekao: nemojte ići ba ovim autoputom 150 na sada što prije dođete na mjesto odredišta, nego imaju tamo šumski putevi ili poljski putevi, pa idite sa tim putevima. Dođite također, onda možda čak i prije ovoga na čemu sada se vi nalazite. Je li niko to rekao? Niko to nije rekao. Nesvatljivo je dakle također ovoj vjeri da Allah Đelešanu ti trasira put i pokaže ti put, a zatim ti mimo toga uzimaš putiće i puteve koje nije on uzvišen i propisao, odnosno nije njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako i pojasnio ovome umetu. Ovo je sa strane govora Allaha subhanahu wa ta'ala. Dokaz ovome ide u prilog hadis koji smo možda često spominjali. Njega bilježi Imam Ahmed u Musnedu i bilježi ga i Hakim u Mustadraku i ostali, ali
ima dodatak koji ima prigovor, a mi ćemo navesti ovaj hadith koji bilježi Ibn Abi Asim u svome delu Kitabu Sunne sa samom ovom osnovom koja nema dodatka kojim se može prigovoriti i on je kao takav u potpunosti ispravan. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, zapamte o čemu govorimo. Govorimo o putu, govorimo o stazi. Ako je budeš slijedio koja je mustaqima ispravno od Allaha dželešanu, uspjećeš. Budeš se povodio za putićima, propašćeš. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, لَقَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى الْبَيْضَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا. Kaže, ja sam vas zaista ostavio na potpuno bijeloj, jasnoj, osvijetljenoj stazi. Na takvoj stazi, lejluha kenehariha, gdje je noć identična danu, ili dan identičan noći. La jezigu ba'di anha illa halik. Ovo su sad riječi koje zahtijevaju koncentraciju. I kaže, neće sa te staze ba'di, nakon moje smrti, skrenuti osim onaj koji je propao. Ovaj, što je rekao ovdje poslanik sam ba'di, nakon moje smrti, i neće sa te staze koja je osvijetljena i jasna, nakon moje, kaže, smrti, skrenuti, otići u zabludu samo onaj koji je šta propao. Helik kapitulirao ili potpuna propalica kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Je li ovo sad jasno? Jeste li povezali ovo što nam Allah dželešanu govori o tom pravome putu? A? Jeste povezali ovo kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem trasirao taj put i pojasnio ga? I garantuje meni i tebi naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ovoga, ovaj umet nije, braćo, ostavio u zabludi. I nije ostavio ni jednu meselu, a da je nije u detaljima pojasnio. I nije ostavio ništa iza sebe na čemu ćemo se mi razići, ako se budemo držali ispravnog razumijevanja šerijatskih dokaza. To je. Sad idemo na ono što ćemo nakratko da pojasnimo. Te ovo se tiče sada menedža. Meni je došao jedan daja. Prije nekoliko mjeseci vraćao ovdje. Ja sam, sjećate se, održao ders o Buharinu Mesahihu. Sjećate se kad sam održao. I navali smo dokaze islamskih učenjaka da ipak postoji nešto haditha unutra koji imaju prigovor. Jel tako li? I to smo decidno pojasnili, što se kaže, nije. Naučno smo to dokazivali. Shodno govorima islamskih učenjaka i shodno onoga što se zaista nalazi unutra. Nije se složio sa mnom i kaže, ovo je, kaže, pitanje menheđa. Kako menheđa? Napali mene. Zato što sam samo iznio ono što su islamski učenjaci govorili i optužili me za neispravan menheđ. Zbog čega? Zato što smo rekli da ima šta ima. A vrati, nek se svako vrati na ono što smo rekli. A njegov šejh Albani, od toga što me napao, je 15 hadisa u Buharinom Sahihu ocijenio slabim. Ali ne bi taj nikad smio, niti smije reći da šejh Albani nije na menheđu. A Muhidin može biti da nije na menheđu. Ali ovo nije menheđ. Naprotiv, ovo je šta? Ovo je usluga i branjenje suneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A pogledajte sada šta je menheđ. Isti ovaj upita. Vi znate, braćo, koliko smo mi vremena ovdje proveli o govoru i razmatranju haditha o dizanju ruku. Sjećate se. Sjećate se, braćo. I koliko smo dersova neiscrpnih tu ostavili. Da se mnoga braća fatala za ga, gore, ne mogu više nam o tom govoriti. Ne razumijem, jel tako ili nije tako? Teška tema. Upitanje kaže, ako se nađemo u džematu koji, kaže, ne diže ruke i ne izgovara amin na glas, hoćemo li praktikovati tu praksu? Hoćemo li dizati ruku u namazu kad idemo na ruku, kad se vraćamo sa rukua, kada ustajemo sa drugog rekata na treći? I hoćemo li izgovarati amin kada imam završi sa Fatihom? Rekao je šta? Zbog jedinstva muslimana, zbog ovoga, zbog onoga, nemojte to činiti.
E ovo je menheđ, je li ovo menheđ ili nije menheđ? Ovo je menheđ. Ovo je šta? Ovo je menheđ. Ovo je govor kojeg ja znam i ovo je govor koji, između ostaloga, Šejh bin Baz je dao fetvu jednom po ovom pitanju, koji ide slično u ovome kontekstu. Ali, ovo se, braćo, kosi sa osnovama islamskog znanja. Sa osnovama hadijskog znanja. Sa osnovama sunneta, a sunnet je drugi temelj zakonodavstva u islamu. O čemu se radi? Sjećate se da smo govorili, kada smo govorili o hadisima, o dizanju ruku namazu, da su oni na kakvom stepenu? Mutevatir ili ne? I to nije moj govor. To je govor najvećih plejada islamskih učenjaka. Od imama Buharije do imama Sujutije. Imam Sujuti umro 911. godine. Gdje imam Sujuti, među ostaloga, jednom najkasnijih koji je govorio, kaže na to je mutevatir. Jedni su čak, kako kaže Hafiz Iraki, da broja sahaba je 50, a mi ne kažemo da je 50. 20 je nekoliko. Njih se prenosi podizanje ruku u namazu. Ali se smatra da je taj hadis mutavatir, smatra se da je mutavatir. Šta znači da hadis bude mutavatir, braću? Rekli smo, to je kao da gledaš Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da to nešto radi, praktiku ili govori. Da svaka generacija koja prenosi taj hadis je u tolikome broju da je nemoguće da se pojavi greška ili laž, neutubila. Nemoguće. Je li u redu sad ovo? Sad ti meni dođeš i kažeš, nemoj zbog jedinstva muslimana da praktikuješ taj hadis koji je mutavatir. Kur'an je, braćo, prinesen kako? Mutavatir ili kao, aha, mutavatir. Znam li sad dođe neko mi kaže, nemoj praktikuješ taj ajet. Što, nadmiti će se dvoji haso. Ali morate zamisliti to. Pošto imamo sad haber mutavatir, koji smo sad opisali, suprotan njema jeste haber ili informacija koja zove se ahad, hadis ahad, koji može biti ili garib, ili aziz, ili mešhur. Garib jeste kad ga samo prenosi jedan u generaciji, da li od ashaba, da li naprijed. Aziz jeste kad ga prenose dvojica u generaciji. Mešhur, trojica i više, ali ne dostiže stepena mutavatira. Dobro. Ja sad dolazim u džemat, koji ne diže ruke u namazu. I oni rade po kakvom hadisu? Mutavatir ili po ahad? Ahad. Jer hadis koji je došao nama o nedizanju ruku u namazu spada u grupu koji zove ahad. Ahad hadis. Po svim govorima islamskih učenjaka, faqiha pravnika, usulijun učenjaka u usulu, muhaditha, kaže se ako mi dođe hadis mutavatir, i ako mi dođe hadis ahad, evo ga mutavatir, evo ga ahad. Ja mutavatir dižem, a ahad odbacujem. Neke vjerodostojne. Zašto? Jer ovo vamo nema sumnje. A vamo ovo, haber ahad. Samislite sada još kad mi ovaj haber ahad ima kod sebe prigovora. Jer imam Buhari, braćo moje drago, bolje ovaj hadis. 13 najvećih islamskih eksperata u islamskoj hadijskoj znanosti su oborili hadise, odnosno ove koji govore o nedizanju ruku u namazu. I mi smo pojasnili te greške koje se nalaze, ako se sjećate, po pitanju ovoga hadisa. Prigovorom ovome hadisu, ja sada moram da odbacim hadis mutavatir, ko da gledam poslanika sallallahu alaihi wa sallam to radi. I da prihvatim hadis ahad koji ima ko sebe slabosti i prigovore, najveće hafize mu prigovorili. Zbog čega? Zbog menheđa. Jer mi neko trasira menheđ. Moj menheđ je šta? Menheđ poslanika, alejhi salatu wassalam. Ako mi dođe informacija koja mu te vatir, ja je objeručke prihvatam, nek mi glava ide. Ne gledam više na posljedice. Nek mi ide glava, ne gledam više na posljedice. Jer će me sigurno Allah Đelešanu na tome pomoći. I sigurno će Allah Đelešanu u tom postupku dati bereket. Zamislite sad da Allah Đelešanu naređe nam da klanjamo. Ne ljuti će se komunisti. Ne smijemo klanjati, nećemo klanjati. Hoće nam dati Allah bereket. Ja klanjat moram. Glava ide, ali ja klanjat moram. Zašto? Jer su mi došli mutavatir. Od objava mutavatir koja je došla od Allaha, nemoguće da bude greška ili laž. Kao što im dolazi mutavatir. Hadis, da je nemoguće da bude greška ili laži. Igranje
sa ovakvim načinom svatanja pravila je veoma, braćo, opasan. Veoma opasan. Odbacivanje mutevatira, a prihvatanje ahad hadisa koji sebi, kod sebi ima prigovore, jeste, braćo, nedolikuje početnicima koji traže šerijatske znanosti. Početnicima. A ne onima koji su sjedili u tome polju. Ja sam, braćo, vama govorio kako navodi Ebu Bekr Al-Arabi u svome dijelu Ahkam al-Kur'an u četvrtom tamo tomu. Sjećate se, kaže, došao mi je, Tortuši mu došao u posjet, njegov šejih i učitelj. I kaže, luči sam da klanjamo, kaže, podu namazu džami. To je bilo na obali mora. Tortuši je, braćo, dizao ruke. Al-Arabi je malikijskog medheva, nije dizao ruke. I kad su došli u džamiju, kaže, tamo su bili mornari, jedni kapetan sa tim mornarima, kad su vidjeli da on tamo diže ruke, kaže, šta nam, kaže, ovaj radi, udrite ga, kaže, vestimo, ubijte ga, vas nego umore. Pa sam, kaže, skočio, pa branio, pa tamo se, pa vamo se, kaže, ovaj nije ni primijetio. Kad smo završili s namazom, kaže, primijetio je zabrinutost, kad smo išli, kaže, na mome licu, pa rekao, šta je bilo, pa sam ispričao, šta se dogodilo. Kaže on, ko sam, kaže, ja, da budem, kaže, ubijen. Zbog praktikovanja suneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda kaže, nisam ja toga dostojan. Udaren ili ubijen neće biti svako zbog suneta, nego baš samo onaj koji se kako... Drugi hadisa, da? Evo ja sam ono šematski ovdje malo sada prikazao. Znači, radi se sada o ova dva hadisa koji smo spodjelali, dizani ruku. Ovaj drugi izgovaranju amin nakon kada kaže imam vela boli. Da li se izgovara amin, naglas ili ne. Ovo sad da nas neko sluša, rekao bi, vidio bi je subhanallah i ladin, o čemu oni govore. Umet bolan krv teče Egipto. Između onih koji, razumijete, onaj neće šarijata i onih koji hoće kod njega šarijati. Tako mi sad ovdje govorimo o ovome. A zbog, zašto? Zato što se ovdje u našoj zemlji pojavljuju neki menheđi koji hoće od tebe napravi mekušca. Vjerujte mi, mekušca. Ništa nemoj kontat. Rekao ti šejh samo tako radi. Pogledajte. Jel vidite vi? Po pitanju, braćo, izgovaranja amin na glas, nakon kada imam kaže amin, došli smo rivajati i mi spominjemo. Prvi, bilježi imamo Tirmidhi i ostali. Dolaze nam preko Sufjane Teurije, a on od Selem ibn Kuhejla, zatim do, taj rivajat sened ide do, onaj Vajr ibn Huđra. Da kad bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vala balin, rekao bi, amin, kaže, وَمَدَّ بِهَا صَوْتَهُ i kaže, šta bi uradio? Podigao bi svoj glas. Podigao bi šta? Svoj glas. Glasno bi ga izgovorio. Zapamte dobro, ovdje imamo prenosioca koji se zove Sufjan. Sufjan to je, Sufjan el-Thauri. Sufjan el-Thauri. Nama dolazi sad drugi hadith, vidiš ga Tabarani. Ha? Kojeg Šu'be, vidiš Šu'be, prenosi od Seleme ibn Kuhejla. Vidite, ovaj isti prenosilac. Jel vidite ovo? I zatim ide do Vajr ibn Huđra. Da kaže, kad bi Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao vala dalin, onda bi rekao amin, kaže wa khafada biha sautehu. I to bi, i snizio bi, kaže, svoj glas. Stihim glasom bi to rekao. Rekao bi, amin, stihim glasom. A gore, wa medda biha sautehu. Visoko bi, povisio bi svoj glas prilikom izgovaranja amin. Dolaze nam, znači, preko istih, od Seleme ibn Kuhejla, isto, od Seleme ibn Kuhejla i naprijed. Isti prenosioci. Ali bi se odavde pojavio problem. Sufjan od Seleme prenosi sa umedde biha sautehu, sa povišenim glasom bi rekao amin, a Šu'be mi od Seleme prenosi da bi to izgovorio tihim glasom. Sad, kao početnici u hadijskoj znanosti, mi ne možemo znati, mi ćemo odmah reći, Sufjan Emirul Mu'mini fil hadis. Potpuno pouzdani prenosac u hadiskoj znanosti. Šu'be. Također. I onda kažemo, onda oba dve kaže ispravno. Jel' tako? Šta ćeš? Nema drugi. Oba dve ispravno. Međutim, pasne sada. Islamski učenjaci, kada ovako nam kaže, kada nam dođu kontirajući hadithi koji prenosi Sufjan od nekog prenosioca, ili Šu'be od nekog prenosioca, odmah se kaže, daje se prednost hadisima koga? Šu'be ili Sufjana? Sufjanu, i zato što Sufjan bio učeniji, precizniji prenosilac od Šu'be. Ovo je kod svih islamskih učenjaka u hadijskoj znanosti. Bukharija prvi je to pojasnio. Jel u redu sad ovo? Idemo dalje.
Dolazi mi treći rivajet. Al-A'la ibn Sarih al-Asadi. Prenosi ovaj hadis također od Seleme ibn Kuhejla, evo ga ovdje. Također sa istim sadržajem u Amedda biha sautehu. Sad imam šta? Dva prema jedan. Znači imam od Seleme ibn Kuhejla mi prenosi Sufjan i ovaj Al-A'la ibn Sarih mi prenosi hadis da je Allah poslanik kad izgovori amin podigo svoj glas. A samo Šu'be mi se izdvojio i kaže da bi šta? Tiho izgovori amin kad bi rekao vela boali. Dobro? 2-1. Bilježi mi imam Bejheqi u svome sunenu od samoga Šu'beta, evo ga ovdje, od samoga Šu'beta ovaj isti hadis gdje bi Allah poslanik stalo samo šta? Podigao svoj glas. Sad imamo šta? Nije sad više 2-1. Nije sad više, niti je 3-1. Nego ovo nokaut. Zašto? Jer mi ovdje Šu'be od Seleme ibn Kuhejla kaže da je šta? Spustio svoj glas, tiho bi izgovorio amin. Doć mi dole sa istim lancem, odnosno preko Šu'be dolazi, povisio bi svoj glas. Znači, očigledno se radi gdje? Takozvano je grešci u ovdje gdje, zato kaže vam Buhari da je ovdje Šu'be šta? Pogriješio. Zato se ovaj hadis smatra šta? Pogrešnim. Ne smatra, ne kaže se slab lanac, prenosilaca, nego se kaže šta? Greška. Dobro, je li braćo dozvoljno raditi, ostaviti sad ove vjerodostojne hadise koji nama skroz otvorili oči. Ostaviti ove sad vjerodostojne hadise i uzeti hadis koji u sebi ima grešku i falinku. Dobro, pazite sada. Pazite sada. Radiš u fabrici sokova. U fabrici sokova radiš. I sad si tamo, umjesto ne znam nija koliko da stisneš tamo dugme, toliko procenata neke tekućine koja je opasna, staviš, povisio si tu tekućinu za 20%. Hoćeš pit taj sok? Ne. Hoće li taj sok otići u potrošačima? Hoće ako je komisija kako ne treba. Ako je fabrika kako ne treba, potplate tamo, ma tru ljude. Preče i ovo. Ako mi dođe, ako se otkrije greška, šta se radi sa tim? Odmah ga prekrižiš. Potom se ne radi postupne postupe, nego se ta greška mora obejaviti. Naprotiv, ovaj je rekao šta? Nemoj izgovarati amin na glas. Zbog čega? Sad ćete vi zbog čega. Je li ovo jasno? Ima li koji pitan ko pitan? Dobro, kažu braćo, nećemo kaže to činiti zbog čega? Zato što me kaže Allah Đelešanu naredio šta? Jedinstvo. Zato što kaže وَاَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Kaže držite se čvrsto Allahovog Đelešanu užeta i nemojte se šta? Nemojte se razilaziti. A kaže ako mi sad dođemo u džemat, ljudi ne dižu ruke i ne izgovaraju amin na glas, naljutit će se imam, naljutit će se ljudi, doće do nekih smicalica, zato je na nama šta? Da očuvamo, kaže, jedinstvo, jer mi smo razumljivi, mi poznajemo malo više vjeru i tako dalje, mi smo razumljivi, mi ćemo popustit, shvatit ćemo da je preče nama jedinstvo, nego da se zbog jednih sunetskih radnji, makar bile mutavatir, makar bile ispravne, ono što je kod njih greška, to ćemo da prešutimo. Ovo je, braćo moja draga, što bi rekli, bukavalno shvatanje samog ajeta. A pasite što kaže Allah Đelešanu, وَاَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. Čvrsto se kaže držite za Allahovo Đelešanu uže. Doslovno prijevod. Šta je uže ovdje? Kur'an i sunnet. Naređenje imeni i ovima u džami. Da se moramo držati Allahovog užeta Kur'ana i sunneta. وَلَا تَفَرَّقُوا, nemojte razilaziti se. Što znači ovo nemojte se razilaziti? A ako se ne budete držali, sigurno ćete se razići. I onaj koji ne bude se držao Kur'ana i Sunneta, on je taj koji stvara fitnu i on je taj koji se razilazi od onih koji se drži. Ispada sada, shodno ovim menheđima, da ja i ti, ako se budemo držali Kur'ana i Sunneta, i to bude uzrok da se neko na nas malkice naljuti, ispada da mi smo od onih koji prave fitnu i smutnu. A oni koji se ne drže Kur'ana i Sunneta i u zabludama i novotarijama, oni su kako treba. I ti ih moraš udovoljiti, jer ako ne budeš udovoljio njihovim novotarima i čefovima, bit ćeš od onih koji cijepaju džemat ako se pribudiš pred žavo sunneta pred njihovim očima. Je li ovo menheđ ili nije menheđ, braće?
Kaže zatim, brato mi je pričao, braćo, da kaže, razgovarao sam sa njim nekoliko sati. Između ostalog, to je bilo na, u Evropi gore, na jednom od skupova, i postavljao sam mu, kaže, i pitanja. Pitao sam, kaže, o propisu onoga koji ne obavlja namaza. Vi znate koliko sam mi o tome govorili. I koliko dokaza sam po tom pitanju iznjedrili. Pa kaže, pa postoji razilaženje kod islamskih učenjaka po tom pitanju i tamo se vamo se. Pa kaže, ja sam rekao, ižma ashaba, kaže, ižma ashaba ne bilježi niko osim, kaže, mu kamer dževzi. Ižma ashaba, kaže, šta ižma ashaba? Konsenzus ashaba da onaj koji ne klanja ne može biti musliman. Kaže, to ne bilježi niko, ne prenosi niko osim Ibn Qayyim al-Jawzi. Nije bitno. Mi ćemo sad malo redom da krenimo. U ovoj meseli kada dokazimo sa kuranskim ajetima, ti ćeš što ide na ovaj način, to se tevili ovako. Ako dođem sa hadithima, ti ćeš sa nekim drugim hadithima. Ja ti dođem sa direktnim hadithima, po propisu onoga koji ne klanja, ti mi kaže, e, ima ona bitaka, šta ćemo sa 99 sigila, šta ćemo sa čovjekom koji kaže la ilaha illallah, pa ni... Zamotaj, skupko, zamotaj, hajde, pustit ćemo te. Dobro, treća stvar u šarijatu koja je osnova vjere jeste šta? Iđma ili konsenzus ashaba. Na čemu su bili ashabi? Na čemu su bili ashabi? Po pitanju onoga ko ne klanja. Ako kažeš, ashabi su bili, iđma ashaba je na tome da onaj koji ne klanja ne može biti muslima, kaže, on ti kaže, to je rekao sam Ibn Qayyim al-Jawzi. Braćo, ovo je prodavanje loja za bubrege. Zašto? Pogledaj sada, imamo Tirmidhi, prvi je taj koji navodi iđma ashaba. U rivajetu od Abdullah ibn Shaqiqa, poznatog tabi'ina koji kaže, nisu ashabi Allahu poslanika sallallahu sallam smatrali jedno djelo, ostavljan nekog djela, kufrom osim namaza. Nisu ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam smatrali ostavljanjem nekoga djela na stepenu kufra osim namaza. I dolazi nam ovdje množina, kaže Imam Ševkani, ovo jasno upućuje na šta? Na iđma i konsenzus ashaba. Ovo je znači, prvi je Abdullah ibn Shaqiq, ovaj drugi odmah uzmamo ga Imam Ševkani. Dobro, treći nam dolazi Hasan al-Basri, koji između ostaloga također, slično ovome rekao, kako navodi između ostalog, Halekaj i Ušer al-Osulia i Tehari. Dobro, to je treći. Četvrti nam dolazi Ishaq. Peti nam dolazi Ejube Sehtijani. Ovo se navodi Imam Mervezi u svom delu Ta'zimu Qadri Salat. Oba dvojica od velikih imama i učenjaka umeta. Šesti nam dolazi sam imam u Mervezi, koji sam isto također to kaže. Sedmi nam dolazi, između ostaloga, Ibn Taymije u svome djelu Šerhul Umde. Kada komentariše tamo, kada govori o propisima koji nekada u drugom tomu, kada govori tamo i sad mi spomnje taj iđma. Također, Ibn Hazm u Muhalli također navodi da je to iđma ashaba. Čak Ibn Hazm potpija sve njove govore. Kaže ovako Ibn Hazm na Andaluziji, otprilike od njegovog govora. Kaže kada nam dođu ovako, kada nam dođu neke informacije od ashaba, da se prenosi od njih nešto. A nema tome nešćemu što oni navodi prenose muhalefa. Odnosno, niko ne navodi nešto suprotno temu od ashaba. Ovo se smatra kod njega čime iđma. Jer da postoji, kaže, prenilo bi se do nas. Ako nam dođe 5-10 ashaba da su prenili da je nešto bilo crno, a ne zeleno, a niko nam nije došao i rekao bilo je bijelo, zeleno, crveno, to se smatra šta? Da su svi ashabi smatrali da je to bilo crno. Dobro. Čak i da ne imamo sad ovoga što smo sada spomenuli. Hans, čak da je samo to rekao mu Kamil Džavzi. To nas opet ne zanima, jer se ne vežemo za ljude, vežemo se za rivajete. Mi smo, braćo, odradili ove rivajete sve prije nekoliko godina. Postoji 15 ashaba koji su smatrali direktno i indirektno da onaj koji ne klanja nije musliman. Pa ti se puši. 15 njiha. Od 15 njiha se prenosi 22 rivajeta sa lancima prenosi lanca. 15 njih, 22 rivajeta. 14 sa spojenim lancima i 15 je nakl od Abdurrahmanu Aufa. Abdurrahmanu Aufa. Od njega nema spojenog lanca. Ovih 14 ima i spojene lance prenosilaca, neki po dva rivajeta. Od tih 22 rivajeta ima neki koji su ispravni, ima neki koji su dobri, ima neki koji su slabi. Slažemo se. Ali svi oni govore direktno i indirektno da onaj koji nema namaza ne može biti musliman. A nema nam ni jednoga rivajeta od jednoga ashaba, pa makar bio lažan rivajet, da je neko od ashaba rekao, onaj koji ne klanja, pa mi se razilazimo kod toga. Ili, ma možemo biti musliman. Nema ni jednog. Je li ovo menheđ ili nije menheđ?
I zatim kaže, upitan je bio. Pa dobro, hoćemo, kaže, klanjati, kaže, sada čovjeku koji ne klanja. Rođa, mi umru. Hoćemo, kaže, otići na dženazu. Kaže, otiđi na dženazu. Stani, kaže, u saf. Ali nemoj, kaže, dobiti za njega. Otiđe, rođa, da ne bi sad bilo prekidane rodbinske veze. Umro mujo, fezo i haso, moj rođak. Nikad Allaho Đerlešan nije pao na seždu. Sad da ne bi se naljutila moja tetka ili strina na mene što ja nisam u ihasu, otišao što nikad svoje sjeme nisu spustili. Ja sad treba, zbog meneđa, da ja odem nekome na dženazu, takvome, da mu klanjam dženazu, ali kad budu dobili, ja ću šutit. Ili ću možda tamo nešto, samo jezik pomicati. Jer morate zamisliti vi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme da su ovome, recimo, primjer radi Amidži. Onaj. Odi na dženazu. Ebu Leheb, njegov Amidža. Umro kao nevjernik. Jel tako ili je tako? Sad zamislite, on otišao njem na dženazu, Allahu pa zašto? Zamislite sad, zbog kakve pretpostavke, zato da ja spajam rodbinske veze. Gdje ti je akida? Gdje ti je iman? Čim si poslan? S menedžom, bole. Ebu Leheb kojeg Allah Želešanu do sudnjeg dana spominje i proklinje. Da Allah poslanik recimo ode njemu na dženazu, primjera radi. Jer nema razlike između njega i ovog ovog. Kogod ne spada svoje lice na sreždu, shoda i džmao koji smo sad spominuli, ne može biti musliman. I sad ti odeš tako mi na dženazu, radi reda, radi toga da se naljuti tetka ili dajđa zato što ti njemu nisi otišao. I paste opet! Da imitiraš i da glumiš. Odeš tamo, ha, ali nemoj, kaže, dobiti za njega. Jer ovo osobina mu'mina, vjernika, koji nosi Kur'an u svome srcu, i nosi sunnet u svome srcu, i nosi tevhid u svome srcu, da bude mekužac ovakav. Jer ovakva osobina. I treća stvar, možda ćemo nju nastaviti. Prigovorili su nama, braćo, vi znate, braćo, da vi se stvarno nemamo, imamo prostorije. Nema prostorije. Prošle godine, dok smo imali bolje prostorije, kupljali smo se nakon i klanjali smo i jacije i teravi, jel tako ili nije tako? Nismo svaku teraviju klanjali. Koliko smo mogli, klanjali smo, nije bitno. Teravi namaz, ako se tako može. Ove godine nema ništa. Nemamo gdje i nemamo okolnosti, nemamo mogućnosti. Između ostaloga, nekoliko dersova smo prošle godine i pretprošle godine, sjećate se, govorili o propisu same teravije. Sjećate se. Ja. Ha? Je li ostala jedna graškica sumnje kod nekog od vas, recimo, po pitanju, još uvijek neki nesnoća oko tog namaza? Toliko smo iscrpno govorili. I sad dođe neko i optuži nas, kaže, kaže, oni ne smatraju, taj, kaže, u njih nema teravije. Ne smatraju da treba, kaže, klanjati u džamatu. Zašto? Pa kaže, rekao je, to su oni pojašnjavali dole na svojim drsovima, kao bolje je klanjati se u kući pojedinačno, kaže, u džamatu se ne klanja. Jesmo tako mi rekli? Nikad nismo tako rekli. Nikad nismo tako rekli. Ali smo rekli šta? Da je bolje klanjati u kući nego u džamatu. Sad opet kažu, aha, je li to kaže tvoj govor ili govor kaže nekih učenjaka? Ovo je govor učenjaka. Ovo je govor poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na brzinu samo ćemo krenuti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači poznatoj hadis o teraviji. Poznati hadis o teraviji takozvano, kako hoćeš. Imam Buhari ga navodi na nekoliko mjesta u svome sahihu. Ovi kada govore o propisu teravije, kažu teravija namaz je mustahab, preporučeno sunnetul muakkada, potvrđeni sunnet da se klanja kaže u džematu. Dokaz za to jeste da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže klanjao dvije, tri, četiri, neki kažu noći, ne znam ili koliko. Onaj kaže klanjao u džematu, kaže da su doćim su jedan puta izašli, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije izašao, znači i rekao je nije mi ništa spriječao da mi izađem osim da vam se kaže propiše farzom. I kaže ovo je bio uzrok zašto kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao sanma više teraviju džematile, bojazan da bude propisana farzom, ta bojazan je otišla sa smrću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nema više straha da se džemati ne klanja. Lijepo, je ovako lijepo zvuči, je li tako? Međutim, šta nam urade? Ispuste nam jedan dio haditha prije, i ispuste nam hadis, i samo ti dadne ono što ide na njihovu vodenicu, što bi rekli mi. Ha? Kontekst. Kad se vratite, kad sakupite sve hadite po ovom pitanju, a treba vam nekoliko možda
dana da sakupite sva hadijska djela koja govore o ovome, naćete zapanjujuće stvari. Ni Buhari i Sahih ne čitaju, koji je preveden na bosanskom jeziku. A Aisha kaže, Zaid ibn Thabit, Ibn Ubayt, on njega također kaže, ali kada je, braćo moja draga, ovako ćemo reći. Kad bi upitali ove koji govori o ovim propisima, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao teravih? Kad? U kojim noćima? Ne pamtim u zadnju desetinu. To što vi znate, zato što smo slušali, mi smo upoznati o tome. Upita neke drugi. Kad je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem teravih? Koliko noći? Kaže, jedni kažu dvije, jedni kažu tri, jedni kažu četiri, jedni kažu nekoliko. Dobro. Upitaj koliko godina je to trajalo. Koliko godina je klanjao teravih? Je li klanio jednu godinu? Je li klanio dvije godine? Je li klanio tri godine? Je li klanio četiri godine? Je li pet? Samo jednu. A? A koliko godina? Ili koje godine je propisan? Druge godine po Hidžri je propisan Ramazan. Propisan post. Osam Ramazana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem doživio u svome životu. Osam Ramazana. Od osam Ramazana nejaki su i nemoćni da nam donesu, primjera radi, 30 haditha koji govori o 30 noći da je Allah poslanik sa svema džemat ili oživljavao sa svema teraviju. 20 daj, 5 mi daj, ne imaš. Od 30, pasta, 30, ovako ćemo krenuti. 8 Ramazana, 8 godina. Po 30 dana kad bi uzeli prosjek, 29-30 može biti mjesec Ramazana, to je 235 noći. 235 noći ramazanskih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što bi rekli mi, u grubom doživio u svom životu. Od tih 235 noći koje je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u grubom doživio u svom životu, ne mogu nam definisati je li klanjao dvije noći džematile sa ashabima. Ili tri, ili četiri, ili nekoliko. Razilazi se, mi kažu dvije. Oni koji su ozbiljniji, koji kažu dvije. Jedni kažu tri, jedni kažu četiri. A mi sigurno kažemo koliko? Bez ikakve sumnje. Tri noći. Samo je tri noći poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao taj namaz. Ako se tako može da kaže. Od 235 noći u svome životu samo tri je klanjao. Dobro? Rivajet je znači kod Buhari u Sahihu i kod Malika Muvatte i kod Abdurazaka Musanefa. Abdurazaka Musanefa, evo ga ovdje ispred nas. Pošto čitao pogledim altom. Kaže se između ostaloga i nakon toga više poslanik sallallahu alejhi ve selleme nikada nije klanjao na ovaj način, da su ashabi za njim klanjali. I ovako je, kaže, bilo u hilafetu Ebu Bekra, dvije godine i tri mjeseca. I kaže, i ovako je bilo fi sadri hilafeti Omer, u početnom vremenu hilafeta Omera radijallahu anhu. Nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, braćo, godinama teravije nisu klanjale džematile. Godinama. Jel to Ebu Bekr bio u zabludi? Jesu to ashabi bili u zabludi? Jel to Omer bio u zabludi? Jel to iđma ashabi? Niko nije smio da pisne. Jel su to smatrali ispravnim? Ha? Jel moguće da ashabi prešute nešto na čemu je bio sigurno i 100% poslanik sallallahu alejhi ve sellem? To su stvari, braćo, koje se sukobljavaju sa ideologijom i akidom ashaba. Mekušte napravili smo nja. Dalje. I kaže, ovako je bilo u vremenu hilafeta Ebu Bekra i u početku vremena hilafeta Omera. I hadis ide dalje. Sve dok nije, kaže, jedan puta Omer sa Abdurrahmanom ibn Aufom izašao i došao do poslanika sallallahu alejhi ve selleme džamije u mjesecu Ramazanu. Pa je, kaže, vidio u mesdžidu kako ljudi klanjaju u mutafarrihin. Pojedinačno. Onaj tam klanja, onaj tamo klanja, kaže, tamo jedan, za njim dvojica i tako dalje. Pa je rekao, ja, kaže, smatram, inni le alun, ja, kaže, smatram, da bi, kaže, bilo afdal, bolje da ih ujedinimo za jednim imamom. I rekao ovdje Omer, ja smatram da je sunnet, da ih ujedinimo za jednim imamom. I rekao, ja smatram da je bolje da ih ujedinimo. Ovo je njegov ijtihad, kako kažu mnogi islamski učenjaci. Pa je došli sutri dan i rekao je Ubej ibn Ka'b da predvodi ljude u namazu. Došao je sutri dan pa ih je našao kako klanjaju za jednim imamom. I rekao je šta? Nema to bida havihi. Kaže kako li je divna i lijepa ova novotarija. Ovako je došlo. Ovdje
ima, sad ima jedan belaj, njega ćemo kasnije obraditi, i ako ne u drugom predavanju našem, šta se podrazumijemo pod tim izrazom i da li je dozvoljno reći za neki ibadet, makar u jezičkom smislu, da se nazad može novotarijom. Ili zašto nije Omer ovdje rekao kako li je divan ovaj sunnet, Allahu poslanika sad koji je bio zapostavljen? Otkuda kaže ovu riječ? Ovo je, braćo, mesela koja lomi i kičme mnogima. I ne smije se o njom plan govoriti. Jer ako rekli što bivaš optužen, mene je ti u pitanju. Ali ovome su islam slušnjaci govorili. Ne se. Ovo ćemo kasnije, ako nam Allah dadne vremena, da nekad se opet okupimo. A zatim kaže ću mene riječi. A oni, kaže, koji spavaju, su bolji od ovih koji sada klanjaju. Oni, kaže, koji sada spavaju, ovaj rivajet u Buharinom sahihu, umeti mama Malikaju, sunenu poslanehu. Zatim kaže, jer kaže, oni su klanjali u prvoj dijelu noći, a ne, kaže, u drugoj. Aludirao je na to. Odnosno da se kaže, ako bi klanjali u drugoj dijelu noći, bilo bi mi je bolje nego što klanjaju sada u prvom dijelu noći. Fatate li vi ovo sve o čemu se sad radi? Vraćamo se to opet malo nazad. Iz ovog hadisa se također zaključuje kada je došao prvi puta u džamiju, znate ko ljude kako klanjaju pojedinačno. Jel Omer bio među njima koji je klanjao? Ne. Nije. Kada je došao druge noći, kada je ujedinio za Ubej ibn Ka'b, je li bio sa njima zajedno? Nije. Nego je došao kao vidio, aha, ovako i ovako gotovo. I opet viče, oni koji spavaju sada, a budu je klanjali u drugoj, bolje su dobije. Moram zamisliti, svala Allah i nabi. Dobro. Rivajet Bižab do Razak, sebe dosim lance prenosilaca, da je Ibn Abbas kaže ovako, bio sam pozvat kod Omera na sehur, da se sehurim kod njega. Bio sam pozvat kod Omera, halifa, da se sehurim kod njega. I kaže, kad sam došao kod njega, začuli ovaj glas. Žubr ljudi. Šta je kaže ovo? Kaže, to ljudi, kaže, izlaze iz džamije. Klanjali su u džamiji. Jer on ih okupio. Kaže Omer, kaže, oni, kaže, da su, kaže, klanjali u drugoj onaj dijelu noći, kaže, bolje im je, kaže, od ovoga na čemu su oni bili sada, odnosno što su klanjali u prvom dijelu noći. Odmah vežemo za ovu. Opet Omer nije bio sa njima na teraviji. Niki Ibn Abbas bio sa njima na teraviji. Ali ovo sad ovdje zanima nas propis, bolje znači druga noć, dio noći, nego prva noć, ako već klanjaš u džamatu. Dobro. Dalje idemo. Odredio je Ubej ibn Ka'ba da im predvodi namaz. Rivaje bilježi Abdurazak u svojim musanjafu sa vjerdosim lance prenosilaca. Slušajte sad opažljivo. Kaže, kada im je klanjao, kaže Ubej ibn Ka'ab, nije im, kaže, činio kunut, a kunut se čini gdje? Na vitr ili na vitr namazu. Nije im, kaže, činio kunut dove dok ne bi, kaže, prošlo 15 noći mjeseca Ramazana. A danas radi odmah na početku mjeseca Ramazana. Jeste razumjeli me? Niti imao mi jedan dokaz, braćo, da Allah poslanik sa osanom, kad je klanio oni tri noći, kad su ashabi sa njim okupili, kad budemo sad pojašnjavali, da je on njima činio vitr namaz i da je činio njima kunut. Nema nijednog hadita, niti lažno, niti slabo, niti vjerodostojno. Ali imam ovo. Pa kaže Ubej ibn Ka'b me kaže, kad bi nastala 15. noć Ramazana, činio bi im dovu, kaže, na kunutu, na vitr namazu. Dalje ide rivajt. A kad bi, kaže, nastupila 20. noć Ramazana, Ubej ibn Ka'b bi ostavio tu svoju funkciju, otišao svoju kući, kaže, i predvodio bi svoje ukućane zadnjih 10 dana u mjesecu Ramazana. I na njegovo mjesto bi došao drugi imam. Ste vidjeli kako se sve malo pomalo odbija? Dobro, idemo sad dalje. Pogledajte sada. Kad ih upitaš, o te tri noći složili smo se to. Tri noći je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao teraviju namaz. U kojom dijelu mjeseca Ramazana je klanjao te tri noći? Prva trećina? Druga trećina? Ili zadnja trećina? Zadnja trećina. Zadnja trećina. Mnogi od njih ne znaju reći, pa ne znam, prva ili druga, ne znam. Dobro, drugo pitanje. Od te tri noći koje je klanjao, je li klanjao jednu iza druge, ili je između njih bilo nekih noći koje nije klanjao? Ha? A kako znamo da je u intervalima? Je li to iz naše glave? Nije. Pogledajte sada. Samo ima džajan, se nalazi onaj Mosanef od Abdurrazaka, evo ga tu. On je najjasniji. Najjasniji Mosanef ovdje, Abdurrazak u svom Mosanefu, ovo najjasnije navodi i objašnjava.
Iako kod drugih se to također ogleda, ali njega sam izabrao zato što nam je jasniji. Dobro. Uglavnom ovako ćemo da skratimo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovako ćemo reći. Jel bio itikaf ili nije bio itikaf? Svake godine. Ha? Svake godine bio itikaf. Svake godine. Zadnje trećini mjeseca Ramazana. Svi rivajeti koji su nama došli. Od Aisha radijallahu anha i ostali govori o tome da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj Ebu Zerra, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame prvi puta klanjao ovaj namaz, ako se može reći džematile, 23. noći mjeseca Ramazana. Zatim kaže, klanjao je trećinu noći. I zatim je rekao, kaže, ma tatlubune, odnosno ako kaže, ono što tražite jeste, kaže, ispred vas. Ono što tražite jeste ispred vas. Trećinu noći ostao sa njima. Drugi dan, kaže, 24. noći, nije nam izašao. Obratite pažnju. 25. noći je, kaže, opet izašao. I klanjali smo, kaže, za njim do polovice noći. Pa je zatim rekao, ono što tražite, kaže, je ispred vas. 26. noći nije nam izašao. 27. kaže, ponovo kaže, izašao i klanjali smo za njim skroz gotov do samoga pojave zore, dok kaže, nismo imali vremena skoro da se hulimo. I nije nam ništa rekao. I sam skučenjaci kada pojašnjavaju, hajde kažu šta? I sam, a on je rekao ovdje, Ibn Huzejme kaže, traženje Lejleta Kadru. Zašto? Allah poslanik sa osvijem rekao da je Lejletul Kadru zadnjih 10 dana noći. Mjeseca Ramazana. Zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana. Zatim je rekao da se ona nalazi u parnim i neparnim. U neparnim. Pogledajte, 23. 25. 27. 23. klanjali, nisu pogodili. 25. klanjali, nisu pogodili. 27. skroz gotovo do sabah, što kažemo. Zatim kaže dalje, i nije nam više nikada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao. I otišao je sa ovoga svijeta kao takav i u vremenu mu Bekra nije klanjao, to niti u početku hilafeta Omera radijallahu anhu. Sad još mala samo stvarno ovdje zanima. Kažu, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame je, kaže, okupio ashabe, a zatim je, kaže, klanio njima kao ima. Okupio je, kaže, ashabe, a zatim je klanio njima kao ima. Uzmite Buharin sahih. Ništa drugo nemojte uzimati. U prvom tomu, pogotovo tamo ćete naći, kada govori se, kaže Aisha radijallahu anha u opisu ovoga događaja. On je bio djevo itikaf ili nije bio itikaf? Zadnja trećina mjeseca Ramazana, jer se vidimo da je sudu godo tada, kaže, napravio bi sebi u džamiji sobicu od hasure. Sobicu od hasure. Pa bi, kaže, ustao da klanja. Pa bi, kaže, ljudi se posafali i klanjali bi, kaže, za njegovim namazom. Klanjali bi šta? Za njegovim namazom. On je bio u sobici. Od hasure je sebi napravio sobicu gdje bi u džami tude ibadetio. U zadnjoj trećini mjeseca Ramazanu i itikaf. I kad bi ustao da klanja, ljudi bi pratili šta radi. Klanja, posafali bi se za njim da klanjaju. Jeste razumjeli me? Ovdje nama izvrnu podata, kaže, on je posao, on je, znači, okupio ashabe, pa i on kaže, znači, među, međutim, imamo jedan ibajet, gdje Allah poslanih, sallallahu alaihi wa sallame, na sad još malo ovdje da pojasnimo neke onaj dvomice. Kada Allah poslanih, sallallahu alaihi wa sallam, nije više izašao, šta su oni došli i rekli njemu? U rivajetima ima čak da su bacali kamenčiće na onu sobicu gdje se on nalazi. Pa je izašao njima i rekao, o ljudi, nije me, kaže, ništa drugo spriječilo da vam klanjam, osim kada bude propisana šta? Farzom. Ovo stoji sve, slažem se. E ovo sad ide što oni neće da nam kažu. A kaže, najbolji namaz kojeg čovjek može da obavi jeste namaz kojeg obavi u svojoj kući. Osim, kaže, propisanog namaza. U rivajetu, pa čak i u mome mesridu. I zatim kaže, ja juhen nasu, salu fi bujutikom. Ili ima rivajet, prije toga je rekao ovo. Zato kaže ljudi, o ljudi, kaže, klanjajte u svojim kućama.
Ovaj ćete naći rivajet kada tamo sada islamski učenjaci u problemima fiqha ili u hadijskim dijelima kad govore tamo, kažu evdalije klanjati, kaže, na file u kućama nego, kaže, u džamiji. Dokaz za to, kaže, jeste nama govor gdje rekao Allah, poslan sam rekao, najbolji namaz koji čovjek može dobaviti, kaže, od na fila, jeste onaj namaz koji je bilo u svojoj kući, ostavljaju propisan namaz i gotovo. Ali kad bi htjeli da odradimo, da shvatimo kompletnosti hadis, moramo ga u potpunosti navesti i sabrati sve rivajete koji postoje na tu tematiku. Ovdje mene Allah poslani sa sami tebe uči da svaka nafila koji je bolja da se obavi gdje? U džami ili kod kuće? Kod kuće. Kod kuće. Dobro, teravi namaz. Je li propisan i farz ili nafila? Zašto si napravio razliku onda? Pa si mi naredio da iđem ja da moram 30 dana ili i tjeraš me i kažeš bona sunetul mekeda i bolje ti je se vapnijeti. Kad mi poslani sa sam kaže da mi bolje da to radim kod kuće. Dolazi nam rivajet koji bilježi Ibn Bišejbe u svome, Musanefu, bilježi ga Abdul Razak u svome Musanefu, šeha Bani Gocirio sa vjerodostojnim silsili sahija. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, namaz kojeg obavi čovjek u svojoj kući je vredni ili je vrijedan poput namaza kojeg obavi u džamatu. Namaz koji čovjek obavi u svojoj kući, od nafila namaza, ima nagradu vrijednosti poput farza kojeg obavi u džamatu. I sad ti mene tjeraš da ja ove sad se vape ogromne, ako ga ostavim kod kuće obavljat, da izgubim zato što treba da idem u džemat tamo, da brzo se lomim, ili da onaj klanjam, ne znam, za neki mamu koji ispravno, recimo, je lijepo klanja. Ne znam, nesvatljivo, braće. Nesvatljivo. Dalje, pa prigovore ti kaže, ma to je, kaže, površinsko shvatanje ovih nekih koji nemaju menedža. Ha? Još na brzinu ćemo to, pa da završimo. El-Mudawwana jeste, braćo moja, osnova u malikijskom medhebu. Osnova. Sahnun je napisao učenik imama Malika. Pogledajte, kaže, pogledajte dole. Kaže, Hrijama Ramadan, nikad nisu oni zvali namaz teravija. Niti ga ima u hadithima, niti ga ima kod islamskih pravnika. U prvom dijelu su zvali namaz neki teravija. Zvali su Hrijama Ramadan. Imamo Mervazija u dijelu koje mene ovdje, pogledajte, napisao dijelo, zove se Hrijama Ramadan. Nije rekao qiyamu taravih, ili salatu taravih, ili lejletu taravih, ili qiyamu lejli, nego kaže qiyamu ramadan, ovako se zvali. Kaže, قَالَ سَلْتُ مَالِكَ عَنْ قِيَامِ رَجُلِ فِي رَمَدَانِ أَمَعَ نَاسِ حَبُّ إِلَيْكَ أَنْ فِي بَيْتِهِ. Kaže, pitao sam Malika, da li je, kaže, tebi draže ili bolje da čovjek, kaže, klanja sa ljudima taraviju, ili klanja u svoju, kaže, kući. فَقَالَ إِنْ كَانَ يَقْوَى فِي بَيْتِهِ فَهُوَ أَحَبُّ إِلَيَّ. Kaže, ako more on to da podese u svojoj kući, da klanja kod kuće, da ne znači, neće spavat, neka, kaže, te noći klanja kod kuće, to mi je draži. Kaže, وَلَيْسَ كُلُّ النَّاسِ يَقْوَ عَلَى ذَلِكَ. Ali, kaže, nisu svi ljudi u takvom stanju. Stoga i mi kažemo, ako će spavat kod kuće, idi u džemat, klanja kod kuće, onaj, klanja i tamo. A ako imaš snage da učiš nekoliko stranica na nekoliko rekata, uči to. Dobro. وَقَدْ كَانَ ابْنُ هُرْمَزْ ينصرف فيقوم بأهله وكان نبيع وعدد غير واحد من علمائهم ينصرف ولا يقوم مع الناس. Zati navodi imena učenjaka u njegovom vremenu koje ima Malik zapamtio, kaže da bi napuštali klanjajaciju i ode, kaže, kući i, kaže, klanja svojoj porodici, on predudi namaz u svojoj kući. Zatim kaže, kale Maliku, wa ana af'alu mithla dhalik. A kaže, i ja to također radim. Ja to također radim. Dobro? Navodi, samo da vidite o čemu se radi. Dobro. Imamo Mervezi u svom jednom imamo Kijam Ravan, 80. stranica. Ovo je znači, da uvane, stranica 131. prvi tom. Kaže, upitan imamo Šafi. Kaže, in salla ređul li nefsihi fi bejtihi fi Ramadan, fa huve ahabbu ilija. وَإِنْ صَلَّ فِي جَمَعَةِ فَهُوَ حَسَنُ. Kaže imamo Šafija. Kaže, ako bude čovjek klanjao sam kod kuće u Ramazanu, to je, kaže, meni draži. To više volim. A kaže, ako bude klanjao sa džematom, i to je dobro. I to je dobro. Zato, kaže Ibn Khudame, u svome djelu, El Mughni, kapitalno djelo, kada govori tamo, kaže, method malikijski i šafijski na tome, da je bolje da insan klanja pojedinačno noći Ramazana da provodi u ibadetu kod kuće nego u džamatu.
Imam Ahmed zatim navodi, kaže, kod njega izabrani stav jeste da to čini u džamatu, i stav Ebu Hanife, rahimahullah, i ostali jeste to kod njega u džamatu. Zatim, nama Abu Razak u svom Sanefu navodi jedno posebno poglavlje, i ovo ćemo da završimo. Samo da gdje mi je. Onda sam ga zaboravio. Ima gore primjenak. Ima ispod ispred tebe. Koja je ispod? Nije. To vidite da ovdje. Ja. To nije ispod to. Ovo je učetno. Navodi Abdurazak u svom Sanefu posebno poglavlje o obavljanju namaza u mjesecu Ramazanu. I zatim tamo on nama navodi rivajete od ashaba koji su smatrali da je bolje da se klanja pojedinačno kod kuće nego u džamatu. Ne od mene, ne od imama Malika ili Šafija, nego od ashaba koji su smatrali da je bolje da se klanja pojedinačno nego u kući. Pogotovo od Abdullah ibn Omera i od Abdullah ibn Abbasa, koji bi znali govoriti, sredostim man se kaže da imam nekoliko sura, da znam samo iza džar, što bi rekli me, i tebe tjeda i nešto malo još, kaže, draže mi da i klanjam zatim kod kuće nego da klanjam za imamom. Ibn Abbas bi znao govoriti kad bi bio upitan da li da klanjam, kaže, za imamom ili za kod kuće, kaže, zašli poput magarca, kaže, salifi bejti klanja, kaže, kod svoje kuće. Kritički stavovi, ovo se ne može reći osim da se kritikuje onaj koji, recimo, onaj, s tim, da imate koliko ste rivajeta, da bi znali ashabi, gole klanjaju, znači, ljudi sa imamom, a oni klanjaju dole pojedinačno u istoj džami. S tim, da bi znao Abdullah ibn Abbas, odnosno Abdullah ibn Omer, kada ljudi izađu iz džamije, kada on bi znao tada otići u džamiju tamo kad nema nikog i tam bi proveo i dočekao bi sehur tamo klanjajući, kada je nikog nema. Zašto? Jer on, ovako su vidli i ovako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme odgojio. Ali ne kažemo, pa ste sada šta kaže, između ostaloga Sanani, ovo djelo zove se Subru Saran. Ovo je komentar na Bulugh al-Maram od Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, Sanani napisao, braćo, predstavlja jedno od osnova po pitanju razumivanja hadisa u fiqhu kod ehli sunnata wal jamaata. Kritički se on, da kad bi vam ja sad pročitao, šta on govori ovdje? Ona i kad bi se ovo obznanilo, no bi mene kritikovali, a ne autora samoga. Gdje on između ostaloga kaže, nema nijednog rivajeta koji ima rfu, koji dolazi do lovak poslanika sa da se klanja 20 rekata. I kaže zatim, ustrajnost na 20 rekata i ustrajnost da se ide, svako, da se mora ići, da se to tamo klanja i na ovaj način. I ovako kaže, jeste bidati novotarija. Ovo je njegov govor. Ne kao teravija, nego kaže on, kad ja moram Ramadan, kaže sunnet, propisan sunnet, da mora čovjek u Ramazanu mjesecu da noći oživljava se ibadetom. Jeste. Kaže, ali na ovaj način, kaže, kao što to danas radi. Evo, to je govor imama Sananija. Ovo je, znači, stranica 249. i 250. Ne bi da prevodim. Izdanje, znači, ovo Beytul Afkar Daulije, saudijska štampa. Ko hoće, nek se vrati, neka vidi govor od imama Sananija. I to smo i otprilike riješili. Ostaje mi samo još da vam pojasnim jednu stvar. Ha. Došli su nama i rekli, kažu, dobro, kako vi onda razumijete hadith? Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innahu man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layl. Kaže zaista onaj koji preselami sa imamom kada klanja za njim, pa preselami sa njim, završi namaz sa njim, upisuje mu se šta? Kao da čita u noć klanjao. Ovaj zaista hadith dolazi po pitanju noć, po pitanju namaza u mjesecu Ramazanu. Jer između ostalog dolazi rivajeti, kad su oni dolazili ovom poslaniku sa osnovima, hajdi da nam klanja, da nam klanja, on je rekao, zaista onaj, kaže, ko presela mi sa imamom, ima nagradu kao da je čitav noć klanja. Oni su rekli, ovo se odnosi na teraviju. Ja. Pa kad sam ja rekao jednome, ne, to se ne odnosi na teraviju, nego se odnosi na farz, kaže, jel to tu, kaže, stavili govor islamskih učenjaka, pa sam rekao, ovo je govor islamskih učenjaka, navodi ko? Navodi mu Barek Furi, evo ga tu ispred nas, u svom djelu Tuhfatul Ahvadi. Kada on komentariše, kaže ovaj hadis, među ostalog kaže, kaže, hatta yansarifu ej el imamu, kutime lehu qiyamu lej, ej, hasa lehu qiyamu lej, tamme.
Sačekajte malo. Kaže, ovo se događa, kaže, ovo, ovu nagu dobija, kaže, men sallal farda, ma'u. Ko bude, kaže, sa imamom klanjao šta? Farda. Ne na filu. Otkud da klanjaš na filu? Do 12 sati si klanjao na filu, imaš nagu čitave noći. I ako bi ima na fila, ako imaš nagradu, kao da štita noć, onda pobija hadisu na kreaciju. Ne, za saba. A nama došlo hadisi za saba. Da Allah poslanik sa kako bude klanjao saba namaz u džematu, ima nagradu kao da je čitav noć klanjao. Ispada na fila poput farza. Ali ovo je hadis za jaciju. Za jaciju pola noć. Yes. Znači na fila jača od yes. nek što si jaciju. Zatim nam kažu, jednom sam došao i rekli, a kaže, slabo vi to razumijete hadise. Kaže, radi se o... Ko bude klanjao, kaže, i jaciju, i sabah, onda ima nagradu kao da je klanjao čitavu noć. A došli su nam hadisi razvojno. Ko bude klanjao jaciju u džematu, ima nagradu kao pola noći. Ko bude klanjao sabah u džematu, ima nagradu kao čitavu noć. Kaže, ne, ovo se objedinjuje. Kaže, taj neki, ko ti je rekao taj stav meni? Pa kaže, a šta je vama dokaz? Vaši stavovi, kaže, govori učinjaka, ne kaže, go, men, Omer. Gdje je Hemogu Musanifu, Abdurazaka, Omer radijallahu anhu, nije na sabah vidio određene ashabe, pa je išao ih tražiti, pa je našao čitavu noć u Ramazanu klanjali. Čitavu noć, toliko da su iznemogli i nisu mogli doći na sabah. Čitavu noć, dva rivajta, tri rivajta, dva rivajta ili osam. Sigurno. Kaže, čitavu noć klanjali u mjesecu Ramazanu, kod kuće teravih, što bi rekli, mi noći namaz. Ha? I nisu došli na sabah. Gdje su? Traži, evo, Abdurazak to vidio u svom Musanifu. Evo ga. To on prvi, stranica 566. Neka se vrati na ovu. Bilježi nekoliko rivajeta između ostaloga, pa mi govorio šta to ja ne vidim toga i toga. Pa bi otišao kući pa kaže, klanjali su čitavu, kaže, noć, pa su umorili, iznemogli, pa su, kaže, klanjali sabah u džematu. Pa je rekao Omer šta? Da su, kaže, bolje bi me, kaže, bilo da su klanjali dva rekata u džematu sabaha, nego što su čitavu noć ibadeti. Ovako shvataju hadis, ko? Ashabi. A kako shvataju hadise, oni koji su došli naopako nakon njiha, to njiho beraju problem. On meni kaže, ima taj neki Adil napisao četiri toma, kaže, ha, on je shvatio, kaže, on tamo navodi, kaže, ko bude klanjao i jaciju, i saba, ima nagradu čitav noć. Ja njim kažem, meni ne treba to, meni treba govor koga? Ashaba. Omer kaže tako i tako. I sad još da pojasnimo ovo, imat ćete inšao nagradu zato što ste... Gdje smo mi ovdje, još da pojasnim, zove me jedan brat, pitao mene, propis kaže one koja je noseća i ona koja je dojilja. Šta da radim, da li da posti, da li da naposti, da li da se otkupi, da li da naposti da se otkupi. I ja njemu kažem, sodnim rivajetima koji bilježi Abdurazak Musanef, ovako je bilo Allah. Sve dosim lance prenosilaca od Allah ibn Abbas, od Allah ibn Omera, ona koja je noseća i ona koja je dojilja i boji se nosite za svoj plod i dojilja da će preslušiti mlijeko i za ono što doji, ona će znati da jede, da iftari i otkupit će se. Otkupi se. Da je zaka Allah, hajj, ode čovjek. Ha! Nije prošlo dva dana, čovjek mene zove po telefonu, kaže, ja sam belaj, što si belaj, kaže, taj i taj izvo fetva, eno, na internetu, kaže, mora da naposti. Pa ja kažem, dobro, šta je on tebi dao dokaza, jer ja znam da nema dokaza, od sunneta dokaza nema. Nema od ashaba, nema ono što mi ja rekao. Osim govori pravnika, pa kaže, mezebova, mezebona, pa ja je kaže, subhanallah i lavim. Subhanallah i lavim. Pogledajte noću. Hijerarhija uzimanja znanja i uzimanja dokaza kod nas postoji, ako se može i smije reći, jako ispravno tako da se kaže. Prvo je Kur'an. Fa men šehine minkum šehre fel jesum, kaže Allah Želešanu, kogod od vas bude dočekao mjesec Ramazana, neka ga posti. Ovo je obaveza svakome. I starcu, i bolesnome, i ženi dojilji, i ženi osjeću, i nema govora. Jel tako nije tako? Ha. I dolazi mi sad sunnet. Zato da zajeti onaj koji je bolestan i onaj koji je na putu, će nadopuniti u drugim kad bude mogao. Dobro. Dolazi mi sunet. Sad govorim po pitanju dojilje i po pitanju žene koja je nosjeća, koja je trudna. Jel? U Kur'anu nemam ništa. U sunetu nemam ništa. Treća stvar od koje mi uzimamo znanje koji se vježemo jeste šta? Stava sahaba. Jel' tako? Četvrta stvar, recimo stav imama
i učenjaka i tako dalje. Tako ili tako? Od ashaba imam Abdullaha ibn Omera i Abdullaha ibn Abasa da su smatrali da ona žena koja je noseća i ona žena koja doji, ona će se iskupiti. Za svaki dan da nahrani siromaha. Jel u redu? A dolaze mi stavovi imama, pa se sad kakve mi stavovi dolaze. Pa ste dobro sad. Jedni kažu, napostit će kad bude mogla. Drugi stav, otkupit će se i napostit. Treći, otkupit. Četvrti, ništa od toga. Ovo su sad govori koga? Pravnika. Sad pasta, ja sam primoran da prvo nakon Kur'ana i Sunneta uzimam govor koga? Ashaba koji su bili u medresi Allahovog poslanika. Zamisli, ja ovo lako prekrižim i odijem ispod dole deređu. Zamisli, čovjek dođe ti kaže, evo ti hoćeš Mercedes, najnoviju tipu. Ti kažeš, neću, hoću Golfa jedinicu. Ili ima to logike? Ili ima logike? Nećeš ono što je... Nećeš prihvataš ovo dole. Ovo nije omalovažavanje. Hoću da samo približim o čemu se radi. Dakle, moram prvo da prihvatim i da gledam šta kažu ashabi. Ne nađem ovdje ništa. Onda idem dole na stav imama. Ili ako nađem razilaženje njihovo, onda možemo dole još da gledamo zašto su se razišli, ako ima neko da mi to, da to pojasni. Dobro. Pogledajte sad stavu imama. Kaže na postit će kad bude, znači, kad prođe sad onaj... kad bude rodila, kad bude, znači, prošlo vrijeme dojenja, onda će ona napostiti u redu. Kaže, otkupit će se i napostiti. Dobro, znaš da se otkupi ako će napostiti? Znaš? Šta je njezin grije da se moraš otkupiti? Ako će već napostiti, što se može otkupiti? Treći stav je otkupiti, on je validan. Četvrti stav, ništa od toga spominje Ibn Hazm al-Andaluzi u prvom tomu, Muhalli, kaže, niti će napostiti, niti će se otkupiti. Zašto? Jer kaže, ništa Allah dželešanu po pitanju nije, niti njegov poslanik nisu ništa. Šta mislim sad da sam rekao ovaj govor? Uzme čovjek ovaj govor. To bi pogleda neke, evo ga, opet došli ne neđe. A mi kažemo šta? Otkupit će se. Zašto? Jer su mi došli vidosini vajeti koji bilježi onaj Abdelazak u svomemu sanefu. Pa se sada. Oni koji smatraju, recimo, da mora da se naposti ili da se otkupi i naposti, došli su nam i rekli, kaže, jest. A kaže od ashaba ibn Omara, Ibn Abasa se, kaže, navode rivajeti također, paste, da su rekli da će se, kaže, ona da napusti. Ne da se iskupi, kaže, nego da napusti. Pazite šta još kažu. I tu je, kaže, njihov stav odabrani, jer su se, kaže, oni odvratili od onoga stava prijašnjeg kojeg su imali, da će da napusti. Da se iskupi. I onda ti dođe sa rivajetom, recimo, za Abdullaha ibn Omera. Pasta Abdurrezak, evo ga, tu bilježi taj rivajet. I kaže u rivajetu kod Abdurrezaka, kaže samo, i ona će se da onaj iskupi. Evo, samo, i tako se kaže. Kuli jom, kaže, da tu trajmu, kuli jom miskina. I kaže, svaki će dan da nahrani siromaha. U rivajetu, samo gdje sam ga zabilježio, koji bilježi, Ebu Bejde, u nasiju Mansuh. Bilježi ga Ebu Bejde u nasiju Mansuh, dolazi dodatak, još ovo kaže i nahranit će, kaže svaki, za svaki dan siromaha i kad ozdravi, kaže napostit će. Sa istim lancem prenosilaca. I on nam dolazi preko Mohameda ibn Abdurrahmana Lebive. Preko istih lanca prenosilaca u rivajetu Abdurrezaka nema dodatka da će da naposti. Ako tada, i mislim da imate za 30 dana, ovi što nismo. Dolazi na rivajet od Abdurrezak, u svom sanefu, od Sufjana, pastor Sufjana, i ve Ibnu Džurejđ, Ibnu Džurejđa. A on od Ata, an ili od Ata. On od Ibn Abasa.
koji je rekao da će dojilja i trudnica, onaj, da će se one, znači šta, na postiće, kaže, neće se iskupiti. A rekli smo da smo prinosili vjerodostojnim putevima, rivajet od Ibn Abasa, da će se samo šta, iskupiti. Ovaj, vidite, pazi, sad ovako kad pogledate ovaj lanac prinosilaca, nema nikakve manjkavosti. Abdurazak poznati, auto Musanefa. Sufjan ovaj ovde, jeste Sufjan Theuri, potpuno pouzdan prenosilac. Ibn Đurejđ, Abdulmelik ibn Đurejđ, potpuno poznati i pouzdani prenosilac. A pa, ovaj ovde, ovde sad ima malo belaja. Imam dva učenika od Ibn Abasa koji se zovu Ata. Jedan se zove Ata ibn Abi Rabah, čuveni tabi'in i potpuno povjerljiv. A drugi Ata, Khorasani. Ovaj Ata Khorasani je kritički se na njega osvrnulo. Njegove hadise ne prihvatite tako. Jel u redu? Kako sad ja da znamo kojim Ata'u se radi ovdje? Hajde, šta bi vi rekli? Koji je Ata? Ata ibn Abi Rabah? Što Khorasani? Slažemo se tu, to se slažemo. E sad ovdje braćo igra ulogu sad. Ko je bio čiji učitelj? Kome je on bio učitelj? Od Ata ibn Abi Rabaha Sufjane Seuri ništa ne prenosi. Ništa. Nije ga uspio čuti. A od Ata Khorasanija prenose i Sufjane Theuri i Ibn Đurejđ. A Ibn Đurejđ jeste učenik od Ata ibn Abi Rabaha. Opet kreće. Sufjane Theuri od Ata ibn Abi Rabaha ništa ne prenosi. Ibn Đurejđ prenosi od Ata ibn Abi Rabaha. Međutim, Sufjane Theuri i Ibn Đurejđ oba dvojica prenose od Ata el Khorasanija. A pasite kako mi došlo sad u hadisu gore, kaže Abdurazak, kaže hadesen Abdurazak An Sufjan Webni Đurejđ, od Sufjana i Ibn Đurejđi. Nije mi rečeno ovdje Sufjan od Ibn Đurejđa on Ata'a. Jeste. Što znači Sufjan i Ibn Đurejđ su pričali Abdurazaku. A Sufjan i Ibn Đurejđ su bili učenici Ata'a ibn Rabaha ili ovoga drugog Khorasanija. Od Khorasanija. A Khorasani slab prenosilac. Subhanallah il alim. Ovo, braćo moja draga, vjerujte mi odmah, evo, kako se dokući, kaže se odmah šta, ovaj rivajat nije ispravan. Zašto? Zato što dolazi preko Ata el Khorasanija, otkrili smo kako na ovaj način i ne može biti ispravan. A ako bi bio u pitanju Ata ibn Abi Rabah, rekao bi se ovdje Sufjan od Ibn Đurejđa, Ibn Đurejđa od Ata, a ne Sufjan i Ibn Đurejđa od Ata. Od Ata. Jer Abdurazak je slušao ovaj hadis, od koga? Kaže, pričao mi je Sufjan ibn Đurejđ od Ata'a. Znači, i ovaj Sufjan ovdje ibn Đurejđ su slušali jednog Ata'a. Kojeg Ata'a? Khorasanija. Jer Sufjan nikad nije slušao Ata ibn Abi Rabaha. I kako podlo oni to uradi, prosputi tako onaj određeni rivajet, onda kažu, oni se, kaže, povukli od toga i tako dalje. Imam ko šta?